Do sutra u 8 časova put Šid-Vašica biće obustavljen za saobraćaj zbog izvođenja radova na sanaciji i asfaltiranju kolovoza. U pitanju je 700 metara ovog puta od carinskog terminala AB Royal Trans DOO Šid prema Šidu. Radove je danas obišao predsjednik opštine Šid Zoran Semenović. Zahvaljujući sredstvima Ministarstva poljoprivrede i budžeta opštine Šid, obećani put izgradnja puta Šid-Vašica je trenutno u toku. Siguran sam da iznos koje je Ministarstvo dalo, to je 15 miliona dinara u sredstva opštine Šid, nešto više od 4 miliona dinara, će biti u potpunosti dovoljna da se kompletno rehabilituje ovaj deo puta. Put je od izuzetnog značaja za sve stanovnike Vašice, Ilinaca, Batrovaca, ili ovo najbliži put do Šida, pre svega projekat koji je odobren od strane Ministarstva poljoprivrede i Branislava Nedimovića kao resornog ministra, jeste bio da se poboljša kvalitet života na selima. Ovaj projekat jeste takav i srećan sam što ćemo uspjeti da ga realizujemo. Iz pokrajinskog budžeta za nove konkretne projekte značajne za Vojvodinu u 45 lokalnih samouprava izdvojeno je 3,6 milijardi dinara. Među ovim lokalnim samoupravama koje će dobiti sredstva po javnom konkursu za finansiranje projekata iz oblasti saobraćajne infrastrukture je i opština Šid. Početkom ove nedelje pokrajinska vlada preko uprave za kapitalna ulaganja odobrila je nastavak finansiranja izgradnje putne infrastrukture u naseljenom mjestu Kukojevci. I sami znate da smo prošle godine uradili jednu polovinu sela, već početkom sljedeće nedelje ćemo krenuti izvođenje radova i u drugoj polovini naseljenog mjesta Kukojevci, tako da do kraja ove godine naseljeno mjesto Kukojevci će u potpunosti biti zasfaltirano. Osim toga, opština Šid je dobila sredstva od pokrajinske vlade, predsjednika Igora Mirovića i direktora uprave za kapital ulaganja Neđe Kovačevića, izašli su nam u susret da se jedan projekat vezan za naš deo Grebenskog puta na Fruškoj gori, a to je potez prema manastiru Đipša, rekonstruiše, tako da imamo u stvari potpisane dva ugovora za finansiranje ove godine. Stanovnici Vašice, Ilinaca i Batrovaca i svi oni koji idu u ovom pravcu treba da budu strpljivi i ispoštuju privremenu blokadu na ovom delu puta kako ne bi oštetili novi kolovoz i svoja vozila.